Poštovani gledalci, sad je naš gost uživo potpredsjednik RS-a. Ne, naš gost nije potpredsjednik RS-a. Naš gost je bio potpredsjednik RS-a. Malo. Zvanično naš gost je potpredsjednik RS-a Davor Pranić. Ne, naš gost je potpredsjednik RS-a Ivan Begić. A ne, ima i ova kombinacija. Naš gost nije Davor Pranić i nije potpredsjednik RS-a. Naš gost je samo Ivan Begić. Zdravo, Ivane. Vaš gost je Ivan Begić, potpredsjednik Republike Srpske sa stažom od 2 sata. Gledao sada predsjednika CIK-a komentar. Komentar, obećao sam svom najboljem prijatelju prije ove emisije da ću zadržati svoje vlastito dostojanstvo, ali moram reći, ovaj čovjek je luđi nek što sam ja mislio. Kako? Pa mislim, pazi što govoriš. Naravno. Juče sam ga izvrijeđao, ali morao sam reći ovo. Čovjek koji je gostovao prije mene u ovoj emisiji će zbog ovog gostovanja dobiti još jednu krivičnu prijavu. Zašto? Čovjek koji je prije mene gostovao u ovoj emisiji je priznao da je radio po naredbi nekoga. Vi ste aludirali na koga? On se zaklinjao Allahom, ja se zaklinjem mojim ocem koji je na drugom spratu prijedorske hirurgije. Ovaj čovjek je rekao da je u sjednica Centralne izborne komisije, ona smiješna, luđačka sjednica Centralne izborne komisije, juče u 14 malo sati. Malo su bili konfuzni. Laki, nisu bili malo konfuzni. Laki je bio ono malo nervozan. Ja sam stajao od Banja Luke do Sarajeva sad na 5 benzinskih pumpi. Na sve jednoj benzinskoj pumpi su ljudi, građani, vidjeli da sam pokraden pred kamerama. Postavio je čovjek nekoliko suludih teza. Koja institucija radi pred kamerama? Radi Narodna skupština, radi parlamentarna skupština, rade mnoge institucije. Možda da on ne zna da te institucije postoje ovdje. Kao doktor prava, 5 stvari nema veze o izbornom zakonu. Reću u toku emisije na što mislim. Da se vratim na ovo. Zašto će dobiti krivičnu prijavu zbog ove emisije? Oko 15 časova oni saopštavaju rezultate izbora. I on je rekao u ovoj emisiji da je Željko Bakalar i ostali članovi Centralne izborne komisije i Glavnog centra za brojanje prije 3 sata imali rezultate. To su za njega stare informacije, a da je on imao 5 minuta stare informacije. To tako? Sam ja primijetio, to sam ga pitao. Šta tako se promijenilo iz 5 minuta i 3 sata? A znate kad je završeno brojanje glasova? Kada? Dan prije. Na zvaničnoj stranici Centralne izborne komisije glasanje kontrolno za nivo 600, odnosno za predsjednika i potpredsjednika Republike Srpske, je završeno 26. u srijedu, na večer. Čovjek, predsjednik Centralne izborne komisije, kaže da u 15 sati je potpredsjednik Republike Srpske Davor Pranić, a članovi Centralne izborne komisije, on kaže, 3 sata prije toga, dakle u 12 sati, imaju informaciju da sam ja. Šta se dešava? Gospodin koji je gostovao prije mene je dobio telefonski poziv. Je dobio telefonski poziv iz SDA da spašava HDZ. I to je veoma prosto. I pogledajte njegov osmijeh kada se pričalo o milionima. Nije bio bezazlen. Pojasno. Pa, on kaže da nemamo para za sprovođenje izbora i kad ste spomenuli ove milione, veoma lijepo se smijao. A on vrlo dobro zna zašto se smije na milione. No i što aludiraš? Aludiram na to da je uzeo novac za ovo što uradio. I ovo je toliko providno. Građani Bosne i Hercegovine, to sam rekao sinoć na preskonferenciji, nisu psi koje Centralna izborna komisija voda u šetnju, nego su nas pekli, gutali 25 dana. 25 dana Centralna izborna komisija, čovjek koji je prije mene bio, tvrdi da je normalno da 25 dana utvrđuju izborne rezultate. Ne daj Bože da smo imali elektronsko glasanje. Kad su krali na ovome, da imamo elektronsko glasanje, Dodik bi imao... Ebo bi nam kompjuter mater. Ne. Dodik bi imao 13 miliona glasova, Bakir 26 miliona glasova, vjerovatno. Ja, pa to. Da. Kad sam već kod te teme, da čestitam Narodnoj skupštini Republike Srpske i gospodinu Miloradu Dodiku, izbor za predsjednika Republike Srpske i uvećanje budžeta za predsjednika Republike Srpske sa 11 na 56 miliona na hitnoj sjednici Narodne skupštine. Uzdravlju ih potrošnje. Oni koji razumiju ironiju, objasnim. Pa evo, Narodna skupština Republike Srpske u starom sazivu, po hitnom postupku, bez prava da se u raspravu o najvažnijem državnom
dokumentu, a to je budžet. Donijela je odluku da se budžet predsjednika Republike Srpske, koji je sad 11 miliona, poveća na 56 miliona. Aha, kada su, šta, saznali da je... Pa evo, pratili ste, bila je prije par dana je bila sjednica Narodne skupštine i povećali su budžet gospodinu Dodiku da ih u zdravlju potroši. Slušaj... Još nekoliko stvari, samo da se vratim na ovog gosta, oprostite, molim vas. Hvatao sam teze... Ne pominješ prezime, ime. Suhadar Nautović, njegova punca Safija. Da mu je punca Safija dostavljala rezultate, vjerojatno bi bili normalniji, ali njegova punca Safija, ako je gledala onu sjednicu Centralne izborne komisije, vidjela da čovjek nema veze onome što priča. Nekoliko stvari. Izborni zakon, koji on kaže da je stručnjak, on veze nema sa stručnjošću, on nema veze sa doktoratom, diploma danas, ja ću vam sad na putu do Banja Luke otići u Travnik kupiti diplomu doktora pravnih nauka, to je nikakav problem. Večeras, još možda radi, evo 19.48, možda se može do 9 stići u Travnik kupiti diploma. Član izbornog zakona 5.29a kaže da Centralna izborna komisija u ponoć poslije izbora objavljuje prve preliminarne rezultate za sve nivoje. Centralna izborna komisija prvi put čini krivično djelo nesavjesna rad u službi, ne objavljuje rezultate. Mi u izbornoj noći od Centralne izborne komisije nemamo rezultate. U Banja Luci posebno se dešava konfuzija jer Jelena Trivić proglašava pobjedu, Milorad Dodik nakon nje proglašava pobjedu. Sluđuju građane. Sluđuju potpuno građane. Građani Bosne i Hercegovine, to sam rekao sinoć na pres konferenciji, nisu psi koje Centralna izborna komisija vodi u šetnju, nego smo mi građani Bosne i Hercegovine. Ja sam i sinoć to govorio. Šta iduće mi možemo očekivati? Ja sam očekivao da će on, umjesto ovog vaše holograma na kojem piše face to face, vidjeti Međugorsku gospu. Ja sam samo to očekivao da čovjek krene tu razgovarati sa Međugorskom gospom. Da ne pobjedimo vjernike, ali onaj, viš, nisam se sjetio da možemo hologram da koristimo. Pa da sam prikazali moju fotografiju tu ili Bakirovo, Bakira, mislim, moguće da sam. Kada govoriš da je SDA nazvao Arnautović, rekao pomaži HDZ-u, mislio da to bi jedan neguigra. Telefonski poziv zbog jednog slučaja, bilo je tu tvog, više slučajeva. Ili je to bilo iza Dodika? Bilo je tu više slučajeva. Zašto centralno? Evo ja pitam, žao mi je što nisam sreo gospodina Arnautovića. Ja sam pa tražio... da znaju gledalci, ne znam da li je znao da se tu i gdje se tu, ali mi, naši producentki ili producentkinje zadužene za Ivana, da mu ne daju da siđe od ovih. Da ga suzdrže. Naravno, ne bih nikakav eksces napravio, nego bi mu samo ga pogleda u oči i pitao zar ga nije sramota da ne osjeća sekunda poslije onakve sramne centralne izborne komisije, poslije onakve sramotnih, ono je sramota, pitajte, nek izađu, uzmite mikrofon, izađite na ulice, pitajte ko je gleda ono, jel ono normalno. Ono je nenormalno. Znate šta boli? Jutros u Banja Luci. Sam išao davati izjavu na jednu televiziju i sreo sam prijatelja jednog Margetića, biciklistu, koji mi je pričao da je prije 3 minute bio sa profesorom na kafi, profesorom u srednjoj školi u Banja Luci, gdje su mučenici. Sve jedan učenik u tome razredu je rekao, kad završimo 4. razred, mi selimo odavde, ovdje nema života. Ja sam čuo tu informaciju, to što ste... Osjećali ovaj čovjek... Tačno to, moguće. Da. Osjeća li ovaj čovjek, po Bogu, osjeća li sekund da nisu... Njemu je normalno da 25 dana mi nemamo rezultate izbora. Mi, prvo, oni su imali 15 nezakonitih naredbi. Kakav sud? Mene su ucjenjivali za 3 miliona maraka. Žana Bojić uzela ovo, uradila sa papirom. Ovo je uradila sa papirom. 3 miliona maraka neko me ucjenjuje, pa puste kasnije snimak, pa me diskredituju, pa vrati mandat, pa... Jel ovo poruka čovjeka od 25 godina? Da trebam seliti. 500 glasova imam ujutru pošte. Direktor glavnog centra za brojanje to javi Željku Baklaru koji čita to na sjednici Centralne izborne komisije i dođe Suhadar Nautović, kaže nije 500 nego 254. Kako? Pa veoma malo, pa eto, recite vi meni kako. Pa kako? I rekao je da možemo 10.000 puta brojati. Pa možemo brojati 10.000 puta. I rekao je, evo da citiram sa ovog zgužvanog papira, rekao je u 5 deka. 5 deka znači meni mandat.
5 deka je mandat. Za jednog potpredsjednika razlika 80, za drugog 111. Izračunao, koliko je glasalo? 111. Moja razlika, Čamil Duraković i Senad Bratić 80. To je 5 deka o kojima je prethodni gost razgovarao. U prvim reakcijama si psovao, mada sada se suzdržaš, ali te drži ista emocija kad mu kažeš da je Ebena dementna budala i da imaš nalaz. Čovjek je prije nego što je došao u ovu emisiju, pogledajte sjednicu koja je bila prije sat vremena na sjednici Centralne izborne komisije, sjedi on i obraća se ljudima, nema nikoga ispred njega, obraća se jeste li za. Ne, on sjedi i sekretar i onaj Mišo, jadni što čita neke izvještaje, tamo ne zna ni on što čita, sjedi on i razgovara, ne nikoga. Luđi od Bajdena čovjek. Ja sam mislio da je Bajden vrhunac ludosti ono na TikToku, mi se šprdamo sa njom, ovaj čovjek luđi 5 puta. On je za N1 televiziju rekao rezultate za koje su glasali sat vremena prije. To je centralna izborna komisija, ma kakvi sudovi, on priča o sudu, ba, sud nije se desila u istoriji Bosne i Hercegovine, centralne izborne komisije, da je sud donio drugačiju odluku od centralne izborne komisije. Jer malo prije rekao da šta god sud kaže, poslije toga moramo mi reći. On je gospodar života i smrti, jel? Problem je. Mene je natjeralo ovo. Da sjedem dobro i razmislim se vrijedi li živjeti u ovoj državi. I vrijedi. Da istjeramo ovakve. Da, na tvoja generacija je mlađi, aj stari odu. Da istjeramo ovakve. Da priča o tom razredu koje je kazalo profesor. Odlazimo svi čini, završimo. Pa to je nelaženo. To da stoji naježi. Ježim se. Da, ja vam ne mogu objasniti. To je 18 godina. Pazite. To kažu ljudi koji trebaju tek da stasaju za život. Shvatate mi. Ljudi koji tek treba da stasaju za život. Mislim, ja ću pokrenuti građanske parnice protiv ovakvih budala. Ovo su budale. A opet ponavljam što je reći. Da ponavljam, članovi Centralne izborne komisije su obične budale. Ne možete im reći da je ono normalno. Od samog početka formiranja Centralne izborne komisije oni nemaju za mene legitimitet. I da je ovo iole pravna država, sud ne bi donio odluku da su oni legalni. Zašto to govorim? Jovan Kalaba, kogod što je tvrdio, je član Centralne izborne komisije koji nisam čuo da je u toku izbornog procesa nije se jednom javio za diskusiju. Primaju platu 5000 maraka. To treba da građani znaju. Da oni što sjede tamo, taj njihov teško naporno sjedenje, izvinite na izrazu, pišanje po građanima Bosne i Hercegovine košta 5000 maraka mjesečno. Po glavi. Po glavi. I u toku izbornog procesa Vanja Prutina Bjelica i ona druga putuju negdje u Ameriku. Oni odoše avionom u Ameriku. Da oni kažu da smo mi član neke svjetske te organizacije za sprovođenje izbora. 25 dana mi brojimo glasove. Ljudi održali izbore u Sloveniji. Za pola sata znali ko ide u drugi krug, pošto kod njih ima drugi krug izbora. U Austriji u 6 sati zatvorena biračka mjesta, 6 sati i 8 minuta. Ljudi bijesni 8 minuta, kasne ba rezultate. U 6 sati i 8 minuta. Normalne demokratije, uređene demokratije. I šta je rekao čovjek prije mene? Eto, mi smo vezani rokom, a mi moramo to čim prije. Spakujte, vreći. Govore o 5 tona skladišta. Objavljuju bilo šta. Tako zvuči. 5 tona materijala. Ne možemo pronaći 64 vreće. Oni kažu jučer na sjednici Centralne izborne komisije da nemaju 61, 64, ne znam, i oni se lupaju, i oni se gađaju. Sad je to 61 mjesto, sad je to 61 vreća. Totalno lud ljudi. Ba, nije problem ljudi biti bolestan, nije problem nek idu u psihijatru, ba, nek se liječe. To si govorio u prvoj izjavi da ti je psihijatar neki javio. Ja sam izborne rezultate gledao sa ocem koji je u bolnici, koji leži sad, Bože zdravlje, izaće sutra kući. Gledao sam sa njim u bolnici rezultate, poslije toga si išao kod prijatelja koji je psihijatar u opštoj bolnici u Prijedoru, kaže ovaj čovjek ima demenciju, ovo je nenormalno ponašanje. On ima šifru. I mora izazivati ovakvu reakciju i emociju u meni. Mora izazvati da jedan kompletan, znate li vi koji je Dragulj? 20 učenika koji su završili školu. Zamislite, Senade, da vam dođe ovdje 20 učenika od 18, 19, 20 godina da vam rade na televiziji. Oni pakuju kofer i odlaze danas iz ove države. To je poraz ovog izbornog procesa.
da je Centralna izborna komisija rekla, ajmo ljudi, mislim, izborni zakon je jasan. Ovaj čovjek prije mene je samo lupao. I kleo se rahmetli ocem i majkom čime. Evo, zakleju se ja čime god treba, šta je problem? Kaže izborni zakon da se izbori ponavljaju na mjestima gdje su utvrđene velike nepravilnosti. Ukoliko to može promijeniti osobu, odnosno ime osobe kojoj je dodijeljen mandat. I on to kaže da je to 5 grama, citiram ga, 5 grama kaže on to. I njegov ego ne može da primi, da mu neko suflira da ne govori tačne podatke. Ima audio snimak, to će biti predmet ozbiljnih istražnih radnji. Ako bude volje u tužilaštvu, tužilaštvo bi trebalo i po čuvenju da radi, ne samo po pisanoj krivičnoj prijavi. On šapće tamo i govori, jer nije prošao ovaj HDZ-o. Vam govori, nije. To se čuje na tome video snimku. Čuje se to. Čuje se to na video snimku. Mislio sam ovaj Isjeć, pa vas zamolite ovaj da režija to pusti, ali evo, bit će prilike, ovaj objavit ću ja to i na društvenim mrežama. Čuje se kad on šapće sekretar. Ono što sam iznio kao vrlo jasno sumnju, nisam jedini, mislim, svi ljudi me je smiješno, ali stvari ovo je tragično. Ovo je tragično. Sam toliko trud uložili da motivišem ljudi da izađu na izbore, da što više izađu, će manje da pokradu i tako dalje. Ali da ipak rezultati izbora nisu brojanje cika, već odluka politike. I to, kako bi rekao, telefonska sjednica. Ovoga tu, ovaj tom, ova metodika glasova, ovoga to. I da je tu stvari igra spašavanja između Dodika i... Ja nisam, ako mene pitate, trendovi sa biračkih mjesta, kad govorimo sad o funkciji predsjednika Republike, trendovi mojih posmatrača sa biračkih mjesta govore da je Milorad Dodik nesporno bio u prednosti iznad Jelene Trivić. Dobro. Ja sam čak danas teška srca i nerado čestitao Miloradu Dodiku pobjedu. Jesi? Da. To znači da vjeruješ da je legalno pobjedio? Da. Vjeruješ? Ili je prevelika razlika. Ali nisam čestitao Davoru Praniću, jer sam rekao da to nije izborna volja građana, nego da je to izborna volja Centralne izborne komisije. A je li ti odgovorio Dodik na čestitku? Nisam primijetio iskreno. Budem, a vjerojatno je nije ni on primijetio. A šta smo SMS poslali? Ne, ja pustio sam Twitter, objavio pa 100 medija prenijeli. Označio sam ga na Twitter, objavio. A znači vjeruješ da je Dodik regularno? Meni je to nesumnjivo. Ali imate situaciju da se dešava na velikom broju biračkih mjesta veće i manje nepravilnosti. Ako imate situaciju da je razlika na jednom biračkom mjestu gdje glasa 200 ljudi za nekog 300 glasova, ovaj čovjek pri mene kaže da je to normalno. On kaže da to ne može promijeniti rezultat. Za mene 111 glasova na tome biračkom mjestu mijenja situaciju. Na osnovu njegovih izjava i na osnovu njegovog priznanja. Znači, da je svo vrijeme broja, prebrojavanja, brojanja i prebrojavanja govorio do sve nelogično, da je nemoguće da jedan kandidat ima više glasova nego čitava njegova stranka i takve paradokse. Onda samo kaže, ok, evo sad ovdje kaže... Da imamo rokove, šta ćemo? A to je u 5 dk. To je u 5 dk. Tih 5 dk znači nekome život. I nije bitno ovdje, nemojte me shvatiti, uopšte se ne radi... Da se da bori za funkciju. Nemojte me shvatiti da se ja borim za funkciju. Da je situacija bila obrnuta, da sam ja proglašen, obrnuto, da je Davor Pranjić proglašen, pa izabrali mene. Potpuno isto bih reagovao. I nije bit ovdje Ivana Begića. Ovdje je Centralna izborna komisija urnisala 25 dana građane Bosne i Hercegovine. Cijeli svijet nam se smije. On tako nonšalantno se šprda na onim sjednicama. Kaže, na sjednici sjedi ovako i kaže, eto, to će biti kad predsjednik potpiše. Tako mu završavaju sjednice. Pogledajte one sjednice. Ja sam bio ljudi, gledao razne filmove gdje su, prikazuju tamo psihijatriju, dokumentarne filmove. Meni to potpuno ekvivalentno. To su one tri crtice, nije jednako, nego tri crtice, ono ekvivalentno. Znači, isto je. Američka ambasada, pitali smo je zvanično objašnjenje. On se povremeno čuje sa američkom ambasadom. Ajde, nastavi. On kaže da je Centralna izborna komisija, rekao prije te izjave, kaže mi smo potpuno nezavisni. Eto, mi se neka čujemo malo sa američkom ambasadom, telefonom. Zašto? Zašto je Centralna izborna komisija čuje sa američkom ambasadom? A rekao da se čuje s drugim ambasadama. Zašto se čuje sa drugim ambasadama?
Šta ambasada jedne suverene države Amerike, Rusije, Hrvatske, Srbije ima tražiti na telefonskoj liniji sa Suadom Arnautovićem? Šta? Šta ga pita neko iz američke ambasade kad ga nazove? Dobar dan, kako ste? Jeste li lijepo spavali? Ajmo kao pretpostavku. Ajmo, ovo je sad da se ogradimo. Da se ogradimo. Ili govorimo o telefonima. Da, ja evo nemam ideju što njih pita. Ja vjerujem da ga ne pita za Rahmetli Aliju i za živućeg Bakira. Ako on ne posluša šta mu telefonom javi američka ambasada, a posluša šta mu telefonom javi SDA, dobro. Ako ne posluša SAD, a posluša SDA, onda imam veliki problem. Možda je on i permutovao slova. Možda je permutovao slova, pa malo pogriješio. On je u prvom intervju govorio da i poslije odluke CIK-a se mogu čak i poništiti izbori. Ja vam kažem mjestima. Moj stav. Ja nisam za ponavljanje izbora. To... Nisi? Ne. Ja sam za to da ovi ljudi kažu, jedna od članica Centralne izborne komisije, ne mogu sjeti imena, sjedi pored Vanje Prutina Bjelica, je rekla da osjeća i ličnu... jeste ona. Je rekla da osjeća i ličnu odgovornost zbog ovog cirkusa. I rekla je, ne može ovo ovako više. I onda digla ruku, može. Objasni. Ona je rekla da osjeća ličnu odgovornost. Ok, ako osjećaš ličnu odgovornost, gospođo, damo, majko, gospodarce života i smrti, podnesi ostavku. Ne, zašto dižeš ruku? Podiže ruku, zašto dobije 5000 maraka svaki mjesec? A bi li ti iznenadilo kada bi ti rekao da Suad Arnautović možda misli i ubijeđen je da su izbori nelegalni? Pa ja vjerujem, pa jeste. Ali? Ajmo, ja sam za ovako, kada biste mene pitali da li mi neko ekskluzivno pravo veta ili bilo šta, šta, kako sad izaći iz ove situacije? Kako? Ponavljanje izbora košta, on ne zna, on čovjek, predsjednik Centralne izborne komisije, ne zna. 12,5 miliona su izbori. 12,5 miliona košta. Ovo ponavljanje izbora bi koštalo i više, zato što bi se vjerojatno morao angažovati dodatni broj ljudi koji se zovu supervizori itd. Bosna i Hercegovina u ovoj situaciji taj novac nema. A kako nema? Nego ne daju iz budžeta. Tako jedva smo skrpili za ovo. 5,5 milijardi samo federalni budžet. Svaki kanton po milijardu, oko milijardu, milijardu nešto. Pa, vi ste Brčko. Ne. Ja vam kažem neke moje stavlje. Imamo budžet milijardu po glavi stanovnika. Što je veći budžet. Koliko imamo? 148 ministarstava, činim se. Ja, Njemačka privreda. 14 vlada imamo puta 20. Dakle, treba vidjeti. Ako su utvrđene neregularnosti na mnogo biračkih mjesta, na tim biračkim mjestima mora, ne može. Čovjek govori može. Izborni zakon kaže mora. Mora. Ukoliko može promijeniti mandat. Mandat predsjedniku ne mogu promijeniti, to je činjenica. Predsjedniku Republike Srpske u ovome momentu. Na svim tim biračkim mjestima, moj tim je radio analizu. Sva ta biračka mjesta, kada bismo uzeli pod pretpostavkom da svi ljudi u 100%-tnom obimu, znači Dobo je tamo bio kritičan, Zvornik, par biračkih mjesta u Prijedoru i tako dalje. Na svim tim biračkim mjestima ukupan broj izašli, znači 100% ljudi da glasa za Jelenu Trivić, opet se ne može promijeniti mandat Miloradu Dodiku. Sveli bi ga na par hiljada razlike. Kad bi svi ti ljudi koji izađu ponovno glasali za Jelenu Trivić, što je teoretski nemoguće, što je praktično nemoguće, znači, ne mogu promijeniti mandat Miloradu Dodiku. I tako se izvodi računica da li se isplati ponavljati ili ne ponavljati. Pazite, govorimo o predsjedniku. Da. Ali, Ustav je rekao da sam ja kandidat za predsjednika Republike. I ponavljanje izbora na tim biračkim mjestima mijenja da li sam ja podpredsjednik ili nisam. Jer govorimo o 111 glasova razlike. To čovjek koji je doktorirao pravo, vjerovatno u Travniku ili negdje slično, ili ako je, ne daj Bože, nekom ozbiljnom univerzitetu, treba se zapaliti on i taj univerzitet. Treba se uzeti čovjek pod benzino, jer ovo što on priča ne veze s mozgom. Ja sam saznao da će sutra biti popodne 4 ili 6 sati. Ne, trebalo je biti u 14. Sutra? Da. A ti si saznao da neće biti? Prije nekoliko podataka su mi javili iz opozicijnih.
Iz PDP-a su mi javljali da će sutra samo predati žalbe Centralnoj izbornoj komisiji, što ću ja uraditi vjerovatno sutra isto, ujutru vjerovatno prije njih. I svakako krivične prijave tužilaštvu Bosne i Hercegovine protiv članova Centralne izborne komisije. Nekoliko krivičnih prijava. Prva je zbog ovog kršenja izbornog zakona, član 529a, zbog nepravovremenog objavljivanja rezultata izbora, zbog nezakonite odluke o ponovljenom brojanju. To su krivične prijave. To su krivične prijave. Tako je, to su krivične prijave i krivična prijava zbog, moram još vidjeti sa pravnicima šta je ovo što je čovjek večeras izjavio, to je vjerojatno i trgovina uticajem i zloupotreba položaja ovlaštenja i tako dalje, zbog osnovane sumnje da on počinio ta krivična djela, jer on kaže da su mu članovi Centralne izborne komisije imali informacije stare 3 sata, pa se nešto u ta 3 sata promijenilo. U 3 sata stane... Kronološki to dobro poredilo zbog gledalaca a i nas novinara koji ne razumijemo. Znači, prebrojavanje je završeno u srijedu na večer. I tad se znaju rezultati. I kraju. Gotovo. 3 sata prije te preskonferencije ti rezultati su šta? Dostavljeni k CIK-u, oštampani. Što SUA Darna Utović mi je... Znate što mi je napisao? Ja vam poslao dopis. Pozvao se na članove izbornog zakona. Da mi dostave, ako su oni transparentni, takvi fini, lijepi kakvi jesu, da mi dostave fotokopirane i potpisane zapisnike sa kontrolnog brojanja i sa brojanja glasova putem pošte. Znate šta mi je odgovorio? Njegov potpis, žao mi što nisam to donio. SUA Darna Utović mi je odgovorio da te informacije mogu vidjeti na stranici Centralne izborne komisije. Frajero, ako si transparentan, daj mi fotokopije svih rezultata kontrolnog brojanja i svih brojanja glasova putem pošte. Sa posebnim osvrtom na brojanje glasova putem pošte. Gdje sam ubjedljivo pobjedio HDZ. A da ne govorim o velikom broju glasačkih listića na kojima sam bio, X je bio pored mog imena i pored imena još nekog od kandidata sa te liste. Pazi, to bi bilo dobro za budućnost države Bosne i Hercegovine da se izvanično pobijedio, jer Čamil Duraković je bio nezavisni kandidat, nije bio vezan ni za jednu stranu. Ja sam pobijedio. Ne moram dobiti funkciju. Ja sam pobijedio nakaradni sistem. Meni ne treba funkcija potpredsjednika Republike. Ivanu Begiću to ne treba. Meni treba pobjeda i obesmišljavanje izbornog procesa. Shvatate mi, ja mogu knjigu napisati Ivanu zemlji čuda. Ja sam pobjedio izbornu komisiju, ja sam pobjedio izborni zakon, ja sam pobjedio u ime obespravljenih građana Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine. Ja sam pokazao i dokazao da kad vas ucjenjuju, maltretiraju 4 mjeseca, Žana Bojić uzme i zgužva taj predmet, baci ga u smeće. Da se može izaći, kandidovati i da vas Centralna izborna komisija proglasi potpredsjednikom Republike Srpske i da budete toliki trn u oku nekom HDZ-u, Draganu Čoviću, nekom Miloradu Dodiku, nekom Suadoru Nautoviću, da mu budete toliki trn u oku i da izađem danas na 5 benzinskih pumpi od Banja Luke do Sarajeva i da ljudi kažu svaka ti čast što si pokazao da ovdje više ne vrijedi. Ali me boli, boli me, plakao bih sad, vjerujte mi, što je ovo pokazalo da jedan razred učenika iz Banja Luke nakon jučerašnje sjednice CIK-a odlučio da odseli. A ovaj čovjek prije mene ne vidi gram odgovornosti u tome. E to je problem. Ovaj čovjek nema gram ljudskog dostojanstva da kaže ljudi, pogriješili smo, izvinite. Ovaj čovjek nije uputio meni izvinjenje. Ja ću ga svakako tužiti i zbog naknade nematerijalne štete. To ću dati u humanitarne svrhe. Ili on prouzrokovao mnogim ljudima traume. On nije svjestan, njemu je naporno, on je jadan, sav nikakav. Teško je sjediti 2 godine, ne raditi ništa, primati platu 5000 maraka i raditi svake 2 godine, mjesec dana, to je veoma težak i naporan posao, znate. Imati imunitet i tako dalje. Ja ne mogu zamisliti koliko je to teško.
Hvala Ivane. Hvala vama. Na neki način se dupli pobjednik. Nakon onakve drame, afere i toga, vratiti se u život, a pogotovo politički, i to što si napravio je i za velike zemlje bi bilo fenomenalna priča, pogotovo u ovoj balkanskoj baruštini. I još pobjediš. U nečemu, sigurno. Hvala.